A vrijeme je i za kulturu. Ovoga petka u Gradsko pozorište Jazavac stiže nam još jedna premijera. O kakvoj premijeri tačno se radi, reći vam moj današnji gost, Dejan Andrić. Dejane, dobrodošli u Banja Lučku hroniku. Dobro veče. Želim prije svega da se zahvalim Elta televiziji u ime Nevi teatra i Gradsko pozorište Jazavac, obzirom da vaša televizija prati i rad Nevi teatra i Gradskog pozorišta Jazavac od samih osnivanja. Pratit ćemo i u budućnosti svakako. Hvala. Evo, na samom početku sam rekla da nam se sprema još jedna premijera. O kakvoj premijeri, odnosno pustolovini, se radi? U pitanju je projekat koji je nastao zajedničkim snagama dva najmlađa banjalučka pozorišta, Nevi teatar i Gradskog pozorišta Jazavac, autorski projekat Marka Dukića Pustolovine Bolete komete, koja je u stvari animirana bajka za djecu, mlade i odrasle. Kada kažem animirana bajka za djecu, mlade i odrasle, mislim da je to bajka koja je, odnosno priča koja je prevashodno pravljena za djecu predškolskog i školskog uzrasta, odnosno za djecu od 3+ pa do 133 godine, ali kažem podjednako u toj predstavi mogu da uživaju i mladi i odrasli, tako da će to biti u stvari jedna porodična animirana bajka i ja pozivam sve gledaoci da u što veći broju naravno posjeti ovu animiranu bajku i mame i bake i deke i svu djecu. Tako da animirana bajka za djecu, mladi i odrasli, Pustolovine Boleta komete, je u stvari predstavlja jedan fantastični dramaturški sklop koji je sastavljen od čudesno potpuno isprepletene su živa glumačka igra, projektovana animacija na platu, zvučni i svjetlosni efekti. To je priča o dječaku Boletu kometi koji je u potrazi za svojim nestalim ocem, otetim od strane Sum-Suma, bića iz svemira. I on na tom putovanju prolazi kroz nevjerovatne situacije, od silaska na dno mora, prolazak u pustinju, pa onda prolazak skroz do najdubljih dijelova zemljišta, pa onda opet putovanje kroz svemirske crvotočine sve do drugih planeta. To je u stvari samo jedan mali dio onoga što gledaoci će pogledati ako dođu u Gradsko pozorište Jazavac u petak 25. marta kada je zakazana premijera u 18:06 ili u subotu 26. marta 18:06. Evo, mislim da smo dovoljno zainteresovali naše gledaoce da dođu da pogledaju predstavu. To je autorski projekat Milana Dukića. Ko sve glumi i na koji način će ova predstava da drži uopšte pažnju mališana, ali i nas odraslih kojih se odlučimo da pogledamo predstavu? Prije svega, nisam vas želio prekidati, ali vas želio ispraviti. U pitanju je gospodin Marko Dukić, alfa i omega ovoga projekta, jer nevjerovatno je sa kolikom energijom i sa kakvim trudom sva kreativnost i mnogo, ogromne su sati uloženi u taj u stvaranje tog projekta, odnosno predstave Pustolovine Boleta komete. Ja bih prije svega želio nekako da to samo dočaram ljudima, da je u pitanju da je samo jedan čovjek, stoji ljudi koji su radili, saradnici, ali Marko je napisao tekst za tu predstavu. Marko je i reditelj kompletnog, a prije toga uporedo radio je i autor i izvođač muzike, i onda je uporedo radio animaciju, ilustraciju i dizajn, i radio i čitav ovaj promotivni materijal koji gledalci imaju priliku da vide. Tako da su to nevjerovatni sati i nevjerovatno odricanje. Njegov čitav životni fokus ovih protekle dvije godine bio je usredsređen na stvaranje Boleta komete, da on oživi na sceni, da ljudi imaju priliku da ga vide. Naravno, tu ima još ljudi koji naravno učestvovali su u samom kreiranju predstave, kostimograf izrade kostima Nina Popović, zatim dizajner zvuka Albert Savić, off glasovi također u predstavi Aleksandra Spasojević, Goran Damjanac, Smiljana Marinković, Nina Popović, Marko Dukić, Dejan Andrić i igra Bole kometa, otelotvorenje tog čudesnog svijeta, Smiljana Marinković. Dakle, gospodin Marko Dukić, ja se izvinjavam na grešci na početku, stoji iza svega ovoga. A vi mi recite, po čemu je ova predstava zaista specifična i na koji način se ona razlikuje od drugih animiranih predstava? Pa, prije svega, ja bih rekao da je ova predstava sama po sebi specifična, ako uzmete u obzir da je na radu ovako jednom projektu, iza jednog ovakvog projekta stoji Marko Dukić, odnosno jedno lice.
Zato što kada bi se recimo ovaj projekat radio, nekako da približim stvari gledalcima, kada bi se projekat radio u nekim više razvijenim zemljama u koje ulažu više u kulturu, onda bi za ovakvog projekta Marko mogu biti malo rasterećeniji, naravno bez obzira što Marko je izrazito kreativno biće pa može svašta ovo da uradi, ali bi radilo tim ljudi od jedno 50-ak ljudi koji bi to sve moglo da isprati na najveći mogući način. Ali da bi se s ove kreativne strane rasteretilo. Ali sa druge strane, ja bih volio prije nego što mi odgovore na to pitanje da kažem da bez obzira na sve poteškoće s kojima se Nevi teatar i Gradsko pozorište Jazavac susreće tokom svog rada, obzirom da smo dva najmlađa banjalučka pozorišta, mi smo uspjeli zajedničkim snagama da stvorimo ovaj projekat. Naravno, uz podršku prije svega kao sufinansijeri ovog projekta Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske, grad Banja Luka i prijatelji, pokrovitelji pozorišta, Gradsko pozorište Jazavac Mikrofin, i uz mnogo razumijevanja naših poznanika, prijatelja, porodice i ljudi koji vole i rad Nevi teatra i Gradsko pozorište Jazavac. Specifično iz toga što smatram da ova predstava, s ovom predstavom treba i Banja Luka i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina i region da budu ponosni na jednu ovakvu predstavu i da će tek se o toj predstavi čuti u narednim danima, mjesecima i godinama i decenijima. Jer mislim da ovakva predstava, po meni lično iz mog iskustva, još uvijek nije rađena na prostorima bivše Jugoslavije. Evo, ali nećemo mi više odavati našim gledaocima, neka dođu da pogledaju. Evo, za kraj još jednom da kažete kada je premijera, u koliko sati i koliko koštaju cijene ulaznica. Premijera predstave Pustolovine Boleta komete, autorski projekat Marka Dukića, Banja Lučani i svi ljudi koji vole Banja Luku mogu da pogledaju u petak 25. marta u 18:06 i u subotu 26. marta u 18:06. Cena ulaznice za premijeru je 7 konvertibilnih maraka, a za drugo izvođenje, odnosno subotu, je 5 konvertibilnih maraka, i toliko će koštati i za druga izvođenja koje će biti u mjesecu aprilu. Još jedan put hvala vama i pozivam sve mališane, odrasle i oni koji se tako osjećaju da dođu i pogledaju, jer će zaista uživati u jednoj nesvakidašnjoj fantaziji na ovim prostorima. Hvala vama što ste odvojili vrijeme i bili gost Banja Luške hronike. Hvala vama. A mi u nastavku i dalje govorimo o kulturi. Dvije nove izložbene postavke možete da pogledate u našem gradu. I tu izložbu pod nazivom Nova religija u Muzeju savremene umjetnosti Republike Srpske, te izložbu Branka Babića u Kulturnom centru Banski dvor.